Ko je za? Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova su većinom glasova usvojili opštinski budžet za 2021. koji je projektovan u iznosu 3 milijarde i 77 miliona dinara. Kako je rekla Nataša Mićić, predsjednica lokalnog parlamenta, planiran je u skladu sa potrebama svih stanovnika Staropazovačke opštine. On je jednim delom i razvojni budžet. Planiramo da ulažemo i u vodovod i u kanalizaciju u narednoj godini. Planiramo da poboljšamo sve uslove u svim mesnim zajednicama, odnosno mestima gde naši sugrađani žive, tako da je ovaj budžet od izuzetnog značaja za ovu godinu. Po rečima predsjednika opštine Đorđa Radinovića, budžet je realno planiran i velikim delom će biti usmeren na nekoliko kapitalnih investicija. Veoma važno što ćemo raditi sa kancelarijom zajednog laganja, to je sanacija dva doma zdravlja u Staroj i Novoj Pazovi, to su veliki projekti, nekde oko 2 milijarde vrednosti projekata. Druga stvar, radit ćemo naše lokalne puteve, kako je predsjednik rekao, mi smo već pred raspisivanjem početkom naredne godine putni pravac lokalni Stari Banovci Krnješec, to je jedan put koji je ovako vitalan, je dosta u lošem stanju, i ostale lokalne puteve, i zaista ćemo od naredne godine izdvojiti puno sredstava za lokalne puteve. Planovi i programi rada javnih preduzeća za narednu godinu također su dobili zeleno svetlo odbornika, kao i čitav niz komunalnih usluga koje se najviše odnose na parkiranje, javno osvetljenje i pogrebnu delatnost. Dve tačke dnevnog reda bile su posvećene konverziji potraživanja po osnovu neizmirenih ustupljenih javnih prihoda. Raspravljalo se i o kadrovskim rešenjima u nadzornim i upravnim odborima biblioteke, Saveta za zdravlje i opštinskog štaba za vanredne situacije, te su i te odluke usvojene. Skupština opštine će se i u narednoj godini baviti zadacima koji su joj zakonom propisani. To je, dakle, praćenje rada Saveta mesnih zajednica, dakle njihovo finansijsko poslovanje, izveštaj o radu, također javnih preduzeća na teritoriji opštine Stara Pazova. Također je u nadležnosti Skupštine opštine donošenje novih podzakonskih akata, a prema novom poslovniku sednice mogu od sada da prate samo akreditovani mediji. Bila je ovo posljednja sednica lokalnog parlamenta u ovoj godini, koji će od naredne godine raditi u novim uslovima, jer se planira uvođenje internet mreže i nabavka laptopova za odbornike.